Prenosi se od Ebu Hureyre radijallahu anhu, a ovaj hadis bilježi Imam Muslim u svojeme sahihu, da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme kazao: zaista je Allah lijep. Zaista je Allah lijep. Ili dobar, ili čist. Pošto je arapski jezik jako bogat i u arapskom jeziku jedna riječ u prijevodu na naš jezik može značiti puno stvari, onda i mi moramo da kažemo za tu jednu riječ tajib malo više prijevoda na naš jezik kako bi približili značenje ovoga hadisa i ovih jezgrovitih riječi našega poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa on kaže: zaista je Allah lijep, to jeste dobar, to jeste čist od svake mahane, i on prima ili prihvata samo ono što je lijepo i samo ono što je dobro i samo ono što je čisto. Pa nastavlja pa kaže: Allah je naredio vjernicima ono što je naredio i poslanicima. Pa nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme citira dva kuranska ajeta. U prvome Allah uzvišeni govori i kaže o poslanici. Obraća se poslaniku ili govori ono što je govorio svim poslanicima. Pa kaže: o poslanici, jedite dobra i lijepa jela. Jedite dobra i lijepa jela i znajte da Allah sve zna. I znajte da Allah sve zna. Jedite dobra i lijepa jela, radite dobra djela i znajte da Allah sve ono što radite zna.